Strateški plan razvoja opštine Ulcinj za period od 2022. do 2028. godine predstavlja ambiciju lokalne uprave da stvori uslove za brži lokalni, ekonomski i sveobuhvatni razvoj opštine na održivoj osnovi, nastojeći da na najbolji način iskoristi raspoložive resurse i potencijale. Strateški dokument sastoji se od opisa trenutnog stanja, potencijalnih mogućnosti i davanja smjernica za njihovo kvalitetnije korišćenje u cilju realizacije ciljeva utičući na podizanje standarda života stanovništva, korišćenjem privrednih, prirodnih i ljudskih resursa, naročito u oblasti turizma, energetike, malih i srednjih proizvodnih preduzeća kojima se povećava zaposlenost, zaštita životne sredine i sl. Strateški plan razvoja opštine Ulcinj predstavlja krovni dokument strukturiran na način da prati smjernice date u pravilniku o metodologiji za izradu strateškog plana razvoja jedinice lokalne samouprave. Njegova izrada otpočela je fazom identifikovanja njegovog trajanja, te je zaključeno da ga je potrebno uraditi u periodu od 7 godina. Ovaj period ocenjen je kao najoptimalniji prije svega zbog optimizacije aktivnosti u smislu realne ocjene njegovog izvođenja, a samim tim i veće izvjesnosti. Ovaj plan, koji je detaljno pojašnjen na više od 200 stranica, sadrži niz oblasti i komponenti na kojima se lokalna samouprava treba fokusirati. Prema riječima naše sagovornice, do usvajanja ovog izuzetno značajnog dokumenta moglo bi doći na prvoj narednoj sjednici lokalnog parlamenta. Nacrt strateškog plana usvojen je od strane konsultativne grupe i u skladu sa protokolima predat uz prethodno mišljenje, odnosno saglasnost Ministarstva ekonomskog razvoja, predat je Skupštini na usvajanje i naći će se na prvoj prolećnoj sjednici Skupštine, a nadam se da će se i usvojiti. Radna kao i konsultativna grupa formirana je od strane predstavnika lokalne samouprave, javnih i privatnih institucija i organizacija, predstavnika NVO sektora kao i eksperata iz pojedinih oblasti koji su svojim radom, iskustvom i uticajem doprinijeli identifikovanju problema, potencijala, razvojnih šansi, ciljeva, prioriteta i mjera za njihovo ostvarivanje. Kroz niz sastanaka predočeni su brojni problemi, ali i sugestije u cilju poboljšanja kvaliteta života opšteg stanovništva. Ovaj strateški dokument izrađen je kroz vrlo izražen participativni pristup, prije svega što podrazumijeva direktnu uključenost svih zainteresovanih strana. Proces izrade strateškog plana razvoja opštine obuhvatio je korake formiranja radne i konsultativne grupe za izradu strateškog plana i u koji su uključene svi relevantni subjekti iz svih institucija različitih oblasti djelovanja i mogu reći da sam veoma zadovoljna jer su dali jako veoma snažan doprinos pri ukreiranju ovog važnog dokumenta. Razvoj i valorizacija turističkih i poljoprivrednih potencijala, zaštita životne sredine, samo su neke od oblasti koje su detaljno obuhvaćene ovim planom. Turizam je oblast koja je najzastupljenija. Ne mogu reći da ostale oblasti nisu zastupljene. Sve su nekako, smo gledali da sve oblasti budu podjednako zastupljene. Nakon definisanja ciljeva, prioriteta, projekata, u značajan broj održanih sastanaka radne i konsultacije, grupe u cilju povećanja učešća građana, sprovedena je i sveobuhvatna javna rasprava, a nacrt strateškog plana se nalazi na sajtu opštine Ulcinj, gde i na oglasnoj tabli građanskog biroa opštine uz program javne rasprave koji je prethodno bio propraćen od strane javnih emitera, to jest servisa. Održana je i centralna javna rasprava, nakon čega su sagledane sve primedbe, sugestije, prijedlozi i sačinjen je izveštaj javne rasprave. Također smo sarađivali i sa timom profesora doktora Đorđija Blažića, tako da možemo na osnovu svega navedenog reći da je obezbeđen cjelovit participativan pristup i u kreiranju ovako značajnog dokumenta. Kroz usvajanje ovakvog sveobuhvatnog dokumenta, kvalitet života građana, kako užeg, tako i ruralnog područja, mogao bi konačno biti značajno unaprijeđen. Nikočevićeva smatra da bi se kroz strateški plan odredio dalji put razvoja opštine Ulcinj, kojima bi se riješila brojna životna pitanja. Ono što je najvažnije
najvažnije, odnosno krajnji rezultat koji se očekuje realizacijom ovih 87 projekata jeste povećanje nivoa kvaliteta života građana opštine Ulcinj. I to prije svega kroz održivi ekonomski razvoj zasnovan na dinamičnom razvoju turizma, poljoprivrede, infrastrukture, kroz očuvanje životne sredine uz valorizaciju prirodnih i kulturnih bogatstava i potencijala kakve samo naš grad posjeduje. A ono što čemu se ja nadam jeste upravo unapređenje, poboljšanje kvaliteta života naših sugrađana. Građani nacrt strateškog plana opštine Ulcinj mogu pogledati na internet stranici opštine.